Na Svetski dan borbe protiv dijabetesa 14. novembra u Centru za prevenciju Doma zdravlja u Pirotu biće organizovana akcija s ciljem otkrivanja obolelih od šećerne bolesti i osoba koje spadaju u grupu visokorizičnih kako bi ovi pacijenti blagovremeno dobili adekvatnu terapiju. Akcija sa određivanjem glikemije, holesterola i triglicerida, merenjem krvnog pritiska. Oni koji su oboleli uradit će kontrolu, a oni koji su rizični ili zdravi uradit ćemo skrining za šećernu bolest. Podaci kazuju da svake godine sve više oni koji su oboleli od šećerne bolesti, svaka 11 osoba u svetu boluje od šećerne bolesti. Kod nas je alarmantan podatak zato što 50% onih koji već boluje, znači ne zna da ima šećernu bolest i šećerna bolest, odnosno tip 2 dijabeta, otkrije se tek u onoj fazi kad se jave komplikacije. Određeni simptomi koji ne smeju da se zanemare ukazuju na dijabetes. Pojačano žeđanje, pojačano mokrenje, naročito noćno mokrenje, pojačana potreba za hranom, a smanjenje telesne težine, poremećaj vida, poremećaj potencije, zatim razne infekcije koje ne mogu da se objasne. Znači, obavezno kad se neki od ovih simptoma javi, još u genetici, u porodici imate nekog koji je oboleo od dijabeta, javite se svom izabranom lekaru i ono što svaki lekar radi, to je laboratorija. Prvi način i najjednostavniji da se otkrije. Svetski dan borbe protiv dijabetesa obeležava se u preko 160 zemalja širom sveta. Ovaj dan svrstan je u kalendar javnog zdravlja na inicijativu Međunarodne dijabetološke federacije i Svetske zdravstvene organizacije. Procenjuje se da će broj obolelih do 2025. godine dostići čak 380 miliona.